Predstavnici vladajućih stranaka u Srpskoj kažu da imaju nepodijeljen zajednički stav, da je odluka Ustavnog suda BiH uvredljiva, daleko od zdravog razuma i predstavlja politički akt. Podržali su deklaraciju Narodne skupštine u kojoj se navodi da Dan Republike Srpske neće biti ukinut, čak i ako Ustavni sud BiH donese odluku kojom bi se ovaj republički praznik proglasio. Naglasili su da je ovakav Ustavni sud izgubio svaki smisao jer je postao poligon za političko djelovanje i ostvarenje interesa političkih stranaka, u ovom slučaju SDA, koja se najviše zalagala da se ukine Dan Republike Srpske 9. januar. Za nedjelju je u Banja Luci zakazan sastanak svih političkih subjekata iz Republike Srpske u vezi sa odlukom Ustavnog suda BiH. A evo šta su još danas iz Prijedora poručili lideri SNSD-a, DNS-a i SP-a. Ne možemo više prihvatiti odluke Ustavnog suda u kome sjede stranci. I to moramo da odbacimo. I to je životno važno za Republiku Srpsku. Ako ostanu stranci, onda je životno ugrožena Republika Srpska. Jer vidimo šta se dešava. I sve odluke koje su do sada donešene bile su zbir, dakle, 3 stranca i 2 Bošnjaka muslimana koji su donosili u pravilu loše odluke za Republiku Srpsku. Mimo Ustava, mimo zakona, mimo Dejtonskog sporazuma, mimo bilo čega, mimo konvencija. Kad uzmete samo odluku o potvrđivanju ustavnosti suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, vidi se sva farsa tog Ustavnog suda koji je kreirao novi politički sistem. U tom pogledu svakako ćemo razgovarati i ono što je moguće, ovdje smo već napomenuli, znači podržati deklaraciju Narodne skupštine, odbaciti odluku Ustavnog suda, ne intervenisati za neko zakonodavstvo što nećemo, neće to raditi ni vlada ni Narodna skupština, potvrdit ćemo 9. kao Dan Republike. Mi kao koalicija čvrstog uvjerenja da se mora donijeti hitno zakon o Ustavnom sudu i stranci izbaciti iz Ustavnog suda. Čvrsto smo predijeljeni da podržimo odluku Narodne skupštine koja je negdje u aprilu mjeseca ove godine donesena, kada je pokrenuta inicijativa za promjenu datuma, a mi datum ne možemo mijenjati, to je sekularni datum jer je Skupština srpskog naroda u Bosni i Hercegovini održana prije Dejtonskog mirovnog sporazuma i održana je tačno na 9. januar. Prema tome, niko ne spominje nikakav svetac bilo šta nego datum 9. januar. Ovakav ishod rada Ustavnog suda imali prije nekoliko godina u izjavama koje su dolazile tada iz Stranke demokratske akcije, čiji su predstavnici u parlamentu Republike Srpske govorili o tome da će se izboriti da se donese odluku i da se ukine i da se Republici Srpskoj ukine 9. januar kao Dan Republike. Dakle, ljudi su prije nego što je zasjedao Ustavni sud govorili o tome da će se izboriti da ukinu taj dan i evo dobili su odluku Ustavnog suda. Kako su to mogli da znaju prije nego što je zasjedao Ustavni sud? Kakva je kredibilnost takvog Ustavnog suda? Nikakva. Iz tog razloga smatramo da je došlo vrijeme i da Republika Srpska odlučno zahtijeva reformu Ustavnog suda u kome bi trojica stranaca, sudija Ustavnog suda bili eliminisani iz suda i da se na njihova mjesta imenuju predstavnici 3 naroda koji bi na adekvatan način bili zastupljeni u Ustavnom sudu.